Allahu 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 Allah Allahu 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa fa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu subhanahu wa ta'ala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari iz svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti i svoj život po njemu uskladiti i da nam pomogne da se okoristimo od onog znanja kojeg smo već stekli, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju u serijalu emisija Vjera je obhođenje. U našim zadnjim emisijama počeli smo govoriti o našem obhođenju prema djeci, odnosno omladini. Našoj djeci koja su zašla u godine puberteta, u godine adolescencije. I počeli smo govoriti o tom vremenu, o važnosti toga vremena, da je to vrijeme najduže i najbitnije zbog toga, je li, kod čovjeka. Kako kažu islamski učenjaci, period mladosti traje od 14. 15. godine do 40. godine, pa je stoga to i najduži period i zasigurno period u kojem čovjek može najviše da koristi i sebi i drugima, može da najviše i ponajbolje radi za svoj i dunjaluk, ali naročito i za svoj ahiret. Nakon toga govorili smo o obhođenju Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam prema omladini. Kako, na koji način Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam obhodio se prema mladićima, pa su oni uvijek bili u društvu Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam, uvijek su uz njega bili. Na tom putu odgoja omladine, dakle naše djece, kako da se obhodimo, trebali bismo poslušati i savjete Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, odnosno on Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, da bi imao uvijek omladinu u sebe i da bi okoristio omladinu, da bi oni ponajbolje mogli iskoristiti taj svoj period, često ih je savjetovao. I dakle i mi smo potrebni da savjetujemo i svoju djecu, ali i druge mladiće, koga god budemo u prilici, da ih savjetujemo, jer se oni tada, u tim godinama, jeli potrebni savjeta.
tada oni formiraju svoje ličnosti, pa je neophodno da se savjetuju lijepim, dobrim, korisnim savjetima. U ovoj emisiji spominjemo samo nekoliko savjeta Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, o mladincima, mladićima, moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da se povedemo i mi za tim savjetima, da i mi svakako praktikujemo te savjete, ali da njima savjetujemo također svoju djecu, jeli, i ostalu omladinu. Pa tako Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje mladiće da se ne druže osim s vjernicima, da se ne druže osim s vjernicima, da sebi izaberu dobro društvo. U hadisu Ebu Sejida al-Hudrija radijallahu ta'ala prenosi se da je čuo Allahovog poslanika alihi salatu wasalam kako kaže: La tusahib illa mu'mina, wa la ya'kul ta'amaka illa taqiyun. Nemoj da se družiš osim s vjernikom, neka ti drug ne bude niko drugi do vjernik, i nemoj da tvoju hranu jede osim bogobojazni Allahov rob. Dakle, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem postiče mladiće da biraju sebi dobro društvo. Ukazuje im kakvo društvo da biraju. On vjernik, ukoliko želi da bude vjernik, ukoliko želi podršku, ukoliko želi da se okoristi, ukoliko želi da jača svoj iman, ukoliko ima da se s kim razgovori, da se s kim posavjetuje, onda neka izabere dobro društvo. Jer kao što rekao, u ovim godinama omladinac potreban je podrške, potreban je potpore, potreban je pomoći, potreban je lijepe riječi, potreban je savjeta, a zasigurno od vjernika, onoga koji se boji Allaha subhanahu wa ta'ala, onoga koji je pravi vjernik u Allaha jalla wa'ala, od njega će i čuti lijepe savjete, lijepe riječi, okoristiti se mnogo. Zbog toga Allahov poslanik sallallahu alaihi sallam i u drugim brojnim hadisima pojašnjava vrijednost dobrog društva, vrijednost lijepog društva. Pa tako u hadisu Ebu Musa al-Ešarija radijallahu ta'ala, Allahov poslanik alaihi salatu wasalam poredi lijepo društvo s lošim društvom na primjeru onoga koji prodaje mirise i onoga koji radi u kovačnici. Pa kaže, primjer lijepog društva je poput prodavača mirisa. On će ti ili pokloniti miris, ili će te namirisati, ili ćeš kupiti od njega miris. Dakle, ili ćeš kupiti, ili ćeš ga dobiti kao hediju, ili u najmanju ruku od njega ćeš se namirisati, ili ćeš od njega osjetiti lijep miris. Dočim onaj koji radi u kovačnici, ili će ti, ukoliko mu se približiš, ukoliko budeš uz njega, progoriti tvoju odjeću, ili ćeš od njega osjetiti neugodan miris. Dakle, treba tražiti ovako lijepo društvo od kojeg ćemo biti, jeli, namirisani, stalno doživljavati koristi. Veliki islamski učenjak i pobožnjak Imam Gazali rahimehullahu ta'ala spominje nekoliko osobina dobrog prijatelja. Dakle, dobar prijatelj, dobar drug, onaj s kim trebamo se i mi družiti, a naročito naša djeca u ovim godinama, treba da ima određene osobine. Pa spominje, dakle, nekoliko osobina. Takav prije svega treba da bude razuman, da je pametan, da je razuman, dakle da je inteligentan. Zatim da je lijepog ponašanja, jer džaba ti inteligencija, ništa ti mnogo ne koristi to što si, dakle, pametan, što si razborit, što si inteligentan, ako si lošeg ponašanja. Ako si, jeli, lošeg ponašanja, daleko od onih manira, od lijepog karaktera na koji nas postiče naša vjera i koji kod nas izgrađuje naša vjera. Poznato nam je iz brojnih kazivanja hadisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam da ibadet neće mnogo koristiti čovjeku ukoliko on bude lošeg ponašanja. Poznati su nam, jeli, hadisi u kojima se spominje da žena koja mnogo ibadeti, čak, dakle, klanja više od obaveznih namaza, stalno klanja dobrovoljne namaze, posti više od obaveznog posta, dakle, ima dobrovoljnog posta kod sebe i dijeli svoj imetak u sadaku, međutim, svojim jezikom uznemirava komšije. Lošeg je ponašanja. Kada je bio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam obaviješten o takvoj ženi, rekao je: hiya finnar, ona će biti u vatri, ona će biti u vatri. Dakle, ništa joj neće koristiti taj njen ibadet ukoliko ne bude lijepog ponašanja. Pa trebaju
naši sinovi, naša djeca, naše kćeri, dakle, odabirati sebi lijepo društvo, društvo koje će biti pametno, razborito, inteligentno, koje će biti lijepog ponašanja. Također, da je pobožno, dakle, da je to vjerničko društvo, da je pobožno, da ima, dakle, ta mjerila, vjernička mjerila, jer onaj, dakle, koji nije pobožan, onaj koji se ne boji Allaha subhanahu wa ta'ala, zar da tebe čuva? Zar da se prema tebi lijepo obhodi? Zar da tebe ne iskoristi? Zar da se ne mijenja sa promjenom dunjaluka? Odnosno, možda će se družiti s tobom radi dunjalučke koristi, kada je ostvari, ostavite. Doćim, dakle, onaj koji se bude družio radi Allaha subhanahu wa ta'ala s tobom, onaj koji bude vjernik, kako kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ne druži se osim s vjernikom. Onaj koji bude vjernik i s tobom se družio radi Allaha subhanahu wa ta'ala, on će stalno biti uz tebe. Također, da nije novotar, ima, dakle, vjernika, međutim, nažalost, skrenuli su s pravog puta, slijede novotarije, slijede izmišljene stvari, a novotar treba da se izbjegava. Treba da se izbjegava jer novotarija odvodi u drugu vjeru. Jer novotarija odvodi u drugu vjeru. Zbog čega je Allahov poslanik sallallahu alihi veselam poslan od Allaha subhanahu wa ta'ala, osim da se slijedi, da nam pojasni pravi put koji vodi do Allaha subhanahu wa ta'ala i da se na tom putu slijedi, pa oni koji izmišljaju ibadete od sebe, oni koji izmišljaju načine kako obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala, takvi su najprči da se izbjegavaju, kako da se čovjek druži s njima. I svakako, jeli, da mnogo ne žudi, ne gomila imetak. Ne žudi za imetkom, da mu, dakle, nije glavna preokupacija imetak, dunjaluk, jeli, i slično, već, dakle, da mu je glavna preokupacija ahiret. Jeste, dakle, treba da radi za dunjaluk, na dunjaluku živi i mora, dakle, da traži opskrbu, međutim, dakle, glavna preokupacija treba da mu bude ahiret. Dakle, nemoj da se družiš osim s vjernikom. Savjet je Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, mladićima, jer sutra, prije ili kasnije, dakle, najkasnije na sudnjem danu, svi mi, jeli, osjetit ćemo pogubnost lošeg društva. Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi Kur'an i Kerimu spominje brojne primjere sutra na sudnjem danu, dakle, situacije, dešavanja, kada će se ljudi kajati zbog lošeg društva. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا يَا وَيْلَتَى لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا لَقَدْ أَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ إِذْ جَاءَنِي وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنْسَانِ خَذُولًا نَسُودْنِيم دَانُ كَدَا زُلُمْچَار onaj koji je učinio sebi nasilje, onaj koji se upropastio, bude grizao svoje ruke govoreći, kamo sreće je da sam se poslanikovog puta držao, kamo sreće je da tog i toga nisam uzeo za svoga prijatelja, on me odvratio od pravog puta, on me odvratio od Allahove knjige, od Kur'ana i Kerima, nakon što mi je Kur'an bio dat, nakon što sam spoznao pravi put, kamo sreće je da nisam uzeo tog i tog za prijatelja. U suri Safat Allah subhanahu wa ta'ala spominje razgovor dženetlija, pa će se prisjećati određenih situacija s dunjaluka, svoga društva. Prisjećat će se onih koji su im govorili da nema proživljenja, da ne treba raditi za ahiret, kakav drugi svijet, to ne postoji. To je samo laž i slična obmana koji su i koji dan danas postoje takvi i savjetuju, odvraćaju ljude od pravoga puta i smijavaju se s vjernicima i slično. Razgovarat će sutra u džennetu, pa će se zapitati gdje su ti, šta je s njima. Allah subhanahu wa ta'ala će im ponuditi da pogledaju njihovo mjesto u džehennemu. Pa će taj vjernik koji je, dakle, održao se na pravom putu Allahovom dozvolom, ipak, dakle, na kraju se ostavio takvog lošeg društva, smogao snage da krene ka Allahu subhanahu wa ta'ala i da se ostavi lošeg društva, kada dospije u džennet, jeli, i bude sjećao se svoga lošeg druga na dunjaluku, Allah subhanahu wa ta'ala ponudit će mu da pogleda mjesto tog svoga druga u džehennemu. Pa kaže, فَطَّلَا فَرَآهُ فِي سَوَاءِ الْجَحِيمِ قَالَتَ اللَّهِ
إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. Pa će pogledati i vidjeti ga usred džehennema i reći mu, tako mi Allaha skoro da si me odvratio od pravog puta, da nije Allahove milosti prema meni, ja bi sada bio s tobom. Ja bi sada bio s tobom u džehennemu. Zato dakle, Allah, Allah, tražimo dobro društvo i savjetujemo svoju djecu da biraju dobro društvo. Naprotiv, mi im pronađimo dobro društvo. Jer zasigurno dobro društvo je nakon Allaha subhanahu wa ta'ala, nakon iskrene, istinske dove, ponizne, skrušene dove Allaha subhanahu wa ta'ala, dobro društvo je nešto što najviše čovjeka učvršćuje na pravom putu. Zatim od savjeta Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam omladini jeste da imaju lijepo ponašanje, da uljepšaju svoj odnos prema ljudima. Pa tako, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam savjetuje Muaza ibn Džebela kada ga šalje u Jemen. I tada u tim trenucima kada ga šalje u Jemen kažemo, o Muaz, možda kada se vratiš mene više nećeš zateći živa. Dakle, zadnji trenuci, pred kraj svoga života, rastaje se s ovim mladićem Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam i nagovještava mu, govori da ga možda neće zateći živa kada se vrati. Zadnje što mu poručuje, spominje se u hadisu da kada se Muaz ibn Džebel ispeo na konja i stavio noge, popeo se na konja, da mu Allahov poslanik alaihi salatu wasalam, nakon što ga je posavjetovao mnogo čemu, kaže i obhodi se s ljudima na najljepši način. S ljudima se obhodi na najljepši način. Zašto? Kao što rekao na početku, zato što čovjeku mnogo ibadet, lijepe riječi, savjetovanje i ostalo neće mnogo koristiti ako on prvi ne bude primjenjivao te savjete, ako on prvi ne bude se lijepo ophodio prema ljudima. Ljude mnogo ne interesuje, zapamtimo dobro, tvoja vjera. Ljude mnogo ne interesuje tvoj ibadet. Koliko ti klanjaš, koliko ti postiš, koliko ti učiš Kur'an, to ljude mnogo ne interesuje. Ljude interesuje kako, na koji način se ti ophodiš prema njima. Koliko koristiš ti ljudima, koliko si im odkoristi, koliko nastojiš da ih okoristiš i da od njih odagnaš štete. To je dakle bitno za njih. Zbog toga Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam vidimo kada je došao u Medinu, prve riječi koje je rekao stanovnicima Medine bile su, o ljudi, širite selam, hranite gladne, održavajte rodbinske veze i klanjajte noću dok drugi spavaju, ući ćete u džennet zasigurno, smireno, spokojno. I evo vidimo pred kraj svoga života, opet Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam savjetuje svoje ashabe da se lijepo na najljepši način ophode prema ljudima. Zatim, Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam savjetuje mladiće i savjetuje sve nas, ali kao što rekao, dakle, mladići u ovim godinama, naročito dakle, na početku jeli, svoga puberteta i slično, potrebni su savjeta, jer tada izgrađuju svoju ličnost. Savjetuje Allahov poslanik alaihi salatu wasallam omladinu da dobro čuvaju svoj jezik, da vode računa o svome jeziku. Pa u hadisu Ukbeta ibn Amira radijallahu ta'ala spominje se da je upitao Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, Allahov poslaniče, u čemu je spas? Kako da se čovjek spasi? Pa je rekao, emlik alejke lisanek wal yas'aka baytuk wabki ala khati'atik. Dobro čuvaj svoj jezik. Dobro čuvaj svoj jezik. Čuvaj, pridržavaj se svoje kuće i plači nad svojim grijesima. Dobro čuvaj svoj jezik i nemoj se mnogo družiti s ljudima, osim kada je potrebno da okoristiš njih ili da se ti okoristiš od njih, da posavjetuješ ili da budeš posavjetovan, da zatražiš savjeta i brini se o svojim grijesima. Brini se o svojim grijesima. Ne brini se o tuđim grijesima,
Jeli, ne zalazi u tuđe mahane, ne tragaj za tuđim mahanama i tuđim sramotama, njih ne otkrivaj, već brini se za svoje mahane, brini se za svoje sramote. Ima Malik rahimahullahu ta'ala povodom ovoga izrekao je zlatne riječi kada kaže: zapamtio sam ljude u Medini koji nisu bili poznati po svojim mahanama. Nije se upiralo prstom u njih, govorilo dobro se čuvaj tih, oni su takvi i takvi, nije se znalo za njih, za njihove mahane. Međutim, oni su se pozabavili tuđim mahanama pa su postali poznati po svojim mahanama. I zapamtio sam ljude koji su bili poznati po svojim mahanama. Upozoravalo se na njih, međutim, oni se nisu bavili tuđim mahanama, već su se pozabavili svojim mahanama. Sebe su čistili, sebe su popravljali, sebe su izgrađivali, pa su prestali biti poznati po svojim mahanama. Također je rekao Imam Malik rahimahullahu ta'ala: ne gledaju tuđe mahane, jer ti nisi gospodar, ti ih nećeš obračunavati za to, već gledaju svoje mahane, jer si ti rob, ti ćeš biti pitan za svoje mahane. Dakle, treba voditi računa o svome jeziku. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem također Muaza ibn Džebela savjetuje mnogim dobrim djelima kojima da se posveti, koja dobra djela da čini Muaz ibn Džebel, pa na kraju kaže mu: hoćeš li da te uputim na ono što će ti pomoći da sačuvaš sva ta dobra djela, da ustrajavaš u tim dobrim djelima i kada ih učiniš, dakle da ih ne poništavaš, da ih čuvaš, da ne izgubiš njihovu vrijednost. Pa je rekao: svakako Allahov poslaniče. Nakon toga kaže mu vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem: dobro čuvaj ovo, dobro čuvaj jezik. Trebamo znati da kada hoćemo da progovorimo, a ovome i savjetujemo svoju djecu i svoju omladinu, da govor ima određene uvjete. Onaj koji želi da govori, dakle ako neće da čuva svoj jezik, ako neće da šuti, iako dakle čovjek dok šuti mudar je, kada progovori onda može se saznati je li on učen ili je neznalica, a sve dok šuti, je li ne zna se za njega. Ukoliko želi neko od nas da govori, da progovori, onda treba da zna da govor ima određene svoje uvjete, a to je da bude potreban, dakle da postoji potreba za takvim govorom, zatim da govor se govori u vrijeme, dakle da ima potrebe da se govori o tome i tome, zatim u pogodno vrijeme, jer nije svaki govor za svako vrijeme, kako se kaže li kulli maqal mekan, za svaku riječ ima mjesto, kada će se dakle izgovoriti ima vrijeme. Ukoliko je govor potreban, onda, dakle treba govoriti o nečemu, o nekoj temi, govori se u tom vremenu kada je li potrebno. Treba se ograničiti na najnužnije, jer počesto prekomjeran govor dovodi do greške, prekomjeran govor dovodi i do govora koji nije dozvoljen, i također jeli treba birati najljepše riječi. Treba ljudima birati najljepše riječi. Kada se obraćamo ljudima, trebamo koristiti najljepše riječi. Kao što jedemo najljepše, biramo jeli najljepšu hranu, isto tako hranu duševnu koju nudimo drugim ljudima, koje jeli savjetujemo, trebamo birati najljepšu hranu, odnosno najljepše riječi u tu svrhu koristiti. Zatim, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme savjetuje omladinu da obaraju pogled, da obaraju svoj pogled. Pa stoji u hadisu Burejde, odnosno njegovog oca, da je čuo Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam kako kaže: o Alija, ne prati pogled pogledom, tebi je dakle dozvoljen prvi pogled, dakle ono što nehotice pogledaš, ali nemoj da taj pogled slijedi drugi pogled, nije ti dakle dozvoljen drugi pogled. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem postiče na obaranje pogleda, jer pogled kasnije dovodi do buđenja strasti, dovodi do razmišljanja, zatim do buđenja strasti, zatim do želje da se te strasti sprovedu u djelo, kako kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Zbog toga je pogled najopasniji. Pogled je najopasniji. Pogled je najštetnija šejtanova strelica.
koja zasigurno pogađa. Ukoliko čovjeka, naročito mladinac, bude gledao zabranjeno, taj pogled će kod njega probuditi strasti, zatim će razmišljati i kod njega će se probuditi i želja da te svoje strasti zadovolji, a počesto to biva na nedozvoljen način i počesto u našem vaktu kada je dakle to mnogo, mnogo olakšano. Zato dakle savjetovati omladinu da obaraju pogled, da ne gledaju u ono što nam je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio i te kako je potreban savjet. Zatim Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam savjetuje omladinu da dadnu prednost desnoj strani u svim dobrim dijelima. U svim dobrim dijelima. Da, dakle, kada oblače se, kada odijevaju se i slično oblače obuću, da daju prednost desnoj strani. Kada se čiste, da dadnu prednost desnoj strani i slično. Savjetuje Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam omladinu da vode računa o svojoj odjeći, da ne spuštaju svoju odjeću po tlu, da se vuče po tlu. Nažalost, danas možemo vidjeti brojne naše mladiće kako jeli spuštaju svoju odjeću po tlu. Zbog čega upozoravati omladinu na ovo? Zbog toga što počesto takav način oblačenja kod omladinaca budi oholost. Oholo, bahato se ponašaju takvi. Pogledajte, dakle, odjeća im se vuče. Pored toga, dakle, što takva odjeća je najčešće prljava odjeća kod omladinaca, kod ljudi koji na takav način se oblače, počesto tako spuštena odjeća kod njih budi oholost, bahato ili ponašanje, oholo odnošenje i ophođenje prema drugim ljudima. Zbog toga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u brojnim hadisima upozorava na spuštanje odjeće po tlu, da se vuče po tlu. Čak se spominje da je Abdullah ibn Omer, dakle kao mladić, Abdullah ibn Omer radijallahu anhu prošao pored Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam spuštene odjeće, pa mu je rekao: "O Abdullah, podigni svoju odjeću." Podigni svoju odjeću. Omer radijallahu ta'ala kada je bio zboden na sabah namazu, kao što nam je poznato, pa na samrti dolazili su ashabi, obilazili ga, i jedan od njih je bio i mladić koji je ušao kod Omera radijallahu ta'ala da se oprosti sa Omerom, pa ga je vidio Omer radijallahu ta'ala kako njegova se odjeća vuče po tlu, pa je rekao: "O sinko, podigni svoju odjeću, to je bolje za tvoju vjeru i čišće za tvoju odjeću." Dakle, ovo je bilo nekoliko savjeta, samo nekoliko savjeta kojima je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam savjetovao omladinu. I mi smo, dakle, potrebni smo da savjetujemo svoju djecu, svoju omladinu, dakle, koji su u našoj blizini, jer oni nalaze se u fazi izgradnje svoje ličnosti kada im je svaki savjet dobrodošao, svakako, jeli, dobar savjet. I vidimo iz ovih primjera Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, jeli, ove lijepe savjete kojima je savjetovao omladince, nastojao da im na ovakav način ukaže kako da se ophode prema drugim ljudima, kako da okoriste i sebe i druge, kako da budu voljeni u sredini u kojoj žive i zasigurno kako da kod Allaha subhanahu wa ta'ala zadobiju ugledan položaj. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da se okoristimo ovim riječima, da i mi na ovakav način nastojimo postupati s našom djecom i našom omladinom. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alemin. Wa sallahuma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Allahu, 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 Allahu.